Porodice Čučković i Kojević iz Trebinja ponovo su protestovali ispred Palate Pravde, a ovaj put priključio im se veliki broj građana. I ovaj put otac nastradale plivačice iz Trebinja Ane Čučković od pravosudnih institucija zatražio je do slobode presuđenog Nemanju Kojevića za saobraćeni udes u kojem je nastradala njegova ćerka, jer, kako tvrdi, Kojević je nevin, a krivac je na slobodi. Trebinska uspješna plivačica, 18-godišnja Ana Čučković, nastradala je u saobraćajnom udesu 2016. godine, a kako tvrdi njen otac Zoran, ovaj slučaj umjesto 4 mjeseca odugovlačio se 6 godina pred pravosudnim institucijama, da bi nakon 4 promijenjena vještaka bio osuđen nevin čovjek. Familiju Čučković interesuje samo pravda, pa ako je Nemanja kriv, neka odgovara za ono što je kriv. Ali Nemanja nije kriv zato što je i na terenu sve jasno tamo gdje se desio udes. I ovo što nas muče, familiju Čučković, ponove, zapamtite dobro šta vam kažem, neće izdobriti zato što ćemo morati da uzmemo pravdu u svoje ruke. Oni nas tjeraju i vijeće nas tjera i predsjednik nas tjera suda da ovo uradimo i da uzmemo pravdu u svoje ruke. To ne želimo, evo pokazali smo vam već 2 puta, ali nećemo moći izdržati. Nemanja već danima je dečko u problemu zato što on već zna, u gradu se već priča, zato što ima mnogo poštenih ljudi u ovoj zgradi koji su rekli Nemanja džaba, oni su odlučili da sakriju najvažniju stvar što hoće Andrića da zaštite, a da tebe spreme u zatvor, a nije godišnica 30. maja. Morate da shvatite kako nam je kad izađemo na groblje. I Ani kažemo, ne daju zlotvori da se to riješi, Ana. Ali ja znam samo da oni nemaju obraza, da to vijeće nema obraza. Nemanja Kojović u prvom postupku pred Osnovnim sudom oslobođen je krivice, potom je Okružni sud uvažio žalbu tužilaštva, vratio ponovo predmet na Osnovni sud, koji je presudio da je Kojović kriv i da mora 13. maja u zatvor na 8 mjeseci. Nikako, 6 godina patnje, bola. Osuđen sam nevino, slabo se osjećam, ne mogu pričati. I šta ćete vi sad do 13. maja? Nećeš ići. Neću ići. Osudila ga je Džona, ga prvi put je oslobođen. Oslobodio ga je Jovanović. Znači, oni su tako osudili njega da svak ko ide za Herceg Novi mora da ide lijevom stranu, pa ko preživi, preživi. Porodice Čučković i Kojović traže od Osnovnog suda u Trebinju da Nemanja ostane na slobodi dok Vrhovni sud ne razmotri njihovu žalbu, a najavili su da će i u petak 13. maja stati u njegovu zaštitu.